Preminulo 5 osoba od koronavirusa, registrovano 47 novih slučajeva. Višković, vlada će ekonomski pomoći hotelijerima i međunarodnim prevoznicima. Hitnom intervencijom helikopterom u Banja Luku prevezena tek rođena beba. Srbija, otvaranje 9 novih i proširivanje kapaciteta postojećih laboratorija. Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite vijesti Herceg televizije u 16.30. U posljednja 24 časa u Republici Srpskoj registrovano je 47 novih slučajeva virusa korona, a testirano je ukupno 388 laboratorijskih uzoraka. Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljeno je i 5 smrtnih slučajeva kod kojih je potvrđeno prisustvo novog koronavirusa. Radi se o 3 muškarca i 2 žene starije životne dobi iz Pala, 3 osobe, Kozarske Dubice i Modriče. Od posljednjeg izvještaja o epidemiološkoj situaciji u Republici Srpskoj u posljednja 24 časa u Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske, Univerzitetskom kliničkom centru Srpske, bolnici Sveti Vračevi u Bijeljini i Univerzitetskoj bolnici u Foči izvršeno je testiranje 388 laboratorijskih uzoraka, a novi virus korona potvrđen je kod još 47 osoba. Radi se o 24 muške i 23 ženske osobe, od kojih je 9 mlađe, 31 srednje i 7 osoba starije životne dobi. Prema mjestu prebivališta 13 osoba je iz Bijeljine, po 7 iz Banja Luke i Gradiške, 6 iz Kozarske Dubice, 3 iz Mrkonjić Grada, po 2 iz Prnjavora, Foče i Čelinca i po 1 osoba iz Donjeg Žabara, Kneževa, Kotor Varoša, Laktaša i Rudog. U posljednja 24 časa Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljeno je 5 smrtnih slučajeva kod kojih je potvrđeno prisustvo koronavirusa. Radi se o 3 muškarca i 2 žene starije životne dobi. Iz Pala su 3 osobe te po 1 osoba iz Kozarske Dubice i Modriče. Do sada su u Republici Srpskoj potvrđena 5694 slučaja virusa korona, a preminule su ukupno 204 osobe kod kojih je potvrđen test na novi virus. Ukupan broj hospitalizovanih u Srpskoj je 263, u Univerzitetsko-kliničkom centru Republike Srpske 77, dok je u opštim bolnicama hospitalizovano 186 pacijenata. Trenutno se pod zdravstvenim nadzorom nalazi 3579 osoba, a nadzor je završen kod 46689 osoba. Infektolog u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske Tatjana Roganović rekla je da je epidemiološka situacija u vezi sa virusom korona i dalje veoma ozbiljna, da je neophodno poštovati mjere i da nema mjesta za opuštanje. Epidemiološka situacija vezana za COVID-19 infekciju i dalje je veoma ozbiljna. I dalje je veliki broj pacijenata koji se javlja u našu kliniku, u COVID bolnicu i koji zahtijevaju hospitalizaciju jer imaju COVID-19 infekciju, komplikovanu zapaljenjima pluća i ozbiljne kliničke slike. Što se tiče trenutne situacije u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske, zaključno sa podacima od jutros, hospitalizovano je 77 pacijenata. Od toga 14 pacijenata se nalazi na odjelu izolacije i oni još uvijek čekaju rezultate svoga testa na COVID-19 infekciju. Ostali imaju potvrđenu COVID-19 infekciju koja je komplikovana sa zapaljenjem pluća i obično su to i najčešći obostrana ozbiljna zapaljenja pluća. Od ovih pacijenata 35 ima srednje tešku kliničku sliku, 10 pacijenata ima tešku kliničku sliku COVID-19 infekcije, a nažalost za 18 pacijenata u ovom trenutku možemo slobodno reći da su životno ugroženi. 16 pacijenata je trenutno u Univerzitetskom kliničkom centru na respiratoru i od toga 2 pacijenta su u toku jučerašnjeg dana priključeni na
respirator i mi zapravo svakodnevno iz naše COVID bolnice imamo vrlo teško životno ugrožene pacijente koji se i dalje premještaju u kliniku intenzivne medicine, dakle zahtijevaju mehaničku ventilaciju, invazivno ili neinvazivno. Kako bi umanjila negativne posljedice pandemije na ekonomiju, Republika Srpska već je sprovela niz mjera koje je pozdravila poslovna zajednica. Istakao je predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković. Danas je održani sastanak sa hotelijerima i prevoznicima u međunarodnom transportu putnika na kojem je razgovarano o mjerama koji će biti ublaženi njihovi gubici. Djelatnosti koje zbog pandemije odlukom Republičkog štaba do danas ne rade mogu računati na isplatu minimalne plate, poreza i doprinosa za radnike za jun i jul, istakao je predsjednik vlade Radovan Višković. On je rekao da će ekonomski biti pomognuti i hotelijeri i prevoznici u međunarodnom transportu putnika, čiji su prihodi manji za više od 30%, pod uslovom da nisu otpustili više od 15% radnika. Da bi naši građani razumjeli o čemu se radi, recimo na jednog radnika koji radi u tekstilnoj industriji, na minimalnu platu od 520 maraka poslodavac plati 150 maraka poreza i doprinosa. A u drugim branšama, evo sad recimo u saobraćaju, trgovini, turizmu i tako dalje, za radnika koji ima minimalnu platu od 520 maraka poslodavac plati poreza i doprinose 250 maraka. Znači 100 maraka plati više u ovim nego što plaća koža, tekstil i obuća. Ovo će biti mjere za jul, avgust i septembar, ali kako je predsjednik vlade najavio, ostaće mogućnost njenog produženja. Jedan od ohrabrujućih podataka mu je i broj zaposlenih u odnosu na broj otpuštenih radnika. Od 15. marta do danas u Srpskoj je zaposleno 9.199 radnika, dok je broj otpuštenih 10.429, zvanični su podaci Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske. Evo recimo ekonomski višak 772 čovjek, tehnološki višak 3.292, prestanak rada na određeno vrijeme 4.458. Izjava i radnika i poslodavca o prekidu radnog odnosa 489. Sporazumni prekid 1.316 i ostali razlozi 102. Svako radno mjesto je bitno. Naravno. Da li je čovjek na određeno, neodređeno, nama je to značajno, jer on odatle obezbeđuje egzistenciju sebe i svoje porodice. Ali nije isto da li je neko posle 20 ili 30 godina rada ostao bez posla ili neko ko je, ajde da kažem, radio na određeno vrijeme, 3 mjeseca, 5 mjeseci, pola godine itd. Velike nade u garantni fond polažu i privreda, ali i predsjednik vlade. Preko ovog fonda je privrednicima putem kredita sa 10-15% povoljnijom kamatnom stopom na raspolaganju 238 miliona maraka. Govoreći o stanju u budžetu Srpske, Radovan Višković kaže da se sve obaveze izvršavaju na vrijeme, dok je budžet likvidan i sa povećanim prihodima od raspodjele sredstava prikupljenih naplatom PDV-a. U protekla 24 časa u Federaciji Bosne i Hercegovine testirana su 1454 uzorka na prisustvo virusa korona, od kojih je 161 pozitivan. Do sada je testirano ukupno 96.839 uzoraka, a virus korona potvrđen je kod 8.770 osoba. Zaključno sa današnjim danom u Federaciji BiH oporavljeno je 5.090 pacijenata, dok su trenutno aktivna 3.452 pozitivna slučaja na ovaj virus. Zahvaljujući brzoj intervenciji helikopterskog servisa Republike Srpske, prijevremeno rođena beba iz Trebinje uspješno je prevezena u Banja Luku. Zdravstvena njega jutros rođene bebe biće nastavljena kako bi se njeno zdravstveno stanje što prije stabilizovalo.
Beba koja je jutros rođena u Trebinjskom porodilištu prije vremena uspješno je prevezena u klinički centar u Banja Luku kako bi se njeno zdravstveno stanje što prije stabilizovalo. Odmah po rođenju djeteta brzom i efikasnom intervencijom trebinjskih ljekara i helikopterskog servisa Republike Srpske organizovan je prevoz kako bi novorođenčetu bila što prije pružena dodatna medicinska njega da se stanje ne bi pogoršalo. Ova beba je rođena jutros sa malom porođajnom težinom. Vrlo brzo smo uspostavili sve mere kako bebino zdravlje dalje ne bi bilo ugroženo, znači sve pripremne radnje i spremili telefonskim putem komunikaciju napravili sa kliničkim centrom Banja Luka, sa klinikom za pedijatriju, sa doktorkom Novaković, šefom intenzivne nege. Sve se zbilo vrlo brzo, za vrlo kratko vreme. Helikopter je iz Banja Luke sleteo za otprilike 2 sata od kako smo počeli komunikaciju. Zbog epidemiološke situacije, transport životno ugroženih beba u Centar za neonatologiju u Podgoricu nije moguć. Mi već godinama imamo odličnu saradnju sa Centrom za neonatologiju u Podgoricu i naše prevremeno rođene i kritično bolesne bebe transportujemo tamo. S obzirom na COVID i situaciju i poznatu situaciju sa Crnom Gorom i mogućnosti prelaska, mi sada više nismo u mogućnosti da tako brzo i takav transport uspostavimo, jer na granici imamo, bez obzira koliko mi imamo dobru saradnju s našim kolegama i kojima se i ovim put zahvaljujem za sav dosadašnju pomoć za naše ugrožene bebe, sada nisu u mogućnosti da vam takve prime. Također, nekada kada takve bebe mogu da se komplikuju pa da trebaju i dalje odlazak u Beograd, što se jednom i desilo nedavno pa smo imali veće komplikacije, mi smo odlučili da za takve stvari u buduće koristimo helikopterski servis Republike Srpske koji će leteti i transportovati naše kritično bolesne bebe. Za optimistično medicinsko osoblje i pilote helikopterskog servisa Republike Srpske, pomoć djeci predstavlja najemotivniji zadatak, a spasanje još jedan novi život, najveću nagradu i motivaciju. U nastavku slijede ostale vijesti iz opštine Istočne Hercegovine. Na području policijske uprave Trebinje nije bilo evidentiranih krivičnih djela narušavanja javnog reda i mira i saobraćajnih nezgoda. Na području nadležnosti policijske uprave Foča u julu je evidentirano 25 krivičnih djela, što je za 32% više nego u istom periodu prošle godine, kada ih je bilo 19. Smanjen je broj kršenja javnog reda i mira kao i saobraćajnih nezgoda, dok je broj učesnika u saobraćaju pod dejstvom narkotika u porastu, rečeno je na konferenciji za novinare uprave. Među krivičnim djelima najviše je iz oblasti opšteg kriminaliteta 23, dok su 2 iz oblasti privrednog kriminaliteta. Policija je zadržala visok procenat rasvjetljenosti krivičnih djela, rekao je načelnik odjeljenja kriminalističke policije policijske uprave Foča Duško Tomović. Nakon 7,5 decenija od stradanja više hiljada pripadnika jugoslovenske vojske u otadžbini na prostoru od Zelengore do Drine, u Miljevini kod Foče gradit će se pravoslavna crkva u njihov pomen, a zemljište je osveštao mitropolit Dabrobosanski Hrizostom. U crkvenom odboru ističu da je prema podacima kojima je raspolagala nekadašnja UDBA, na tom prostoru krajem maja 1945. godine, nakon zvaničnog završetka Drugog svjetskog rata, na prevaru zarobljeno i bez suđenja ubijeno oko 9000 kraljevih vojnika iz Srbije, među kojima je bio veliki broj tek regrutovanih golobradih mladića. Zemljište za crkvu poklonila su braća Svetislav i Vjekoslav Elez. Mi smo rođeni u pravoslavnoj porodici u kojoj se vjera poštovala i običaj slavili, tako da se nismo dvoumili da poklonimo zemlju. Povod sam za sebe dovoljno govori, nakon toliko godina da se oda počast našoj braći Srbijancima, rekao je Vjekoslav Elez. U srijedu 12. avgusta u terminu od 7 do 12 časova zbog izvođenja radova na vodovodnoj mreži u naselju Zlatište doći će do prekida u vodosnabdevanju potrošača vodom, navodi se u obavještenju javnog preduzeća Vodovod Bileća. Projekcijama filmova Šavovi, jaje i polar nastavljen je program 8. festivala evropskog i mediteranskog filma koji se održava u Trebinju. Kvalitetan program poznati glumci i reditelj obilježit će i ovogodišnju smotru. Ljepote krajnjeg juga Srpske osvojili su filmadžije, pa bi grad na Trebišnjici ponovo mogao postati set za neko novo ostvarenje. Trebinje miriše i izgleda kao Mediteran i nema boljeg mjesta za smotru evromediteranskog filma od krajnjeg juga Srpske, saglasna je i Jana Sofrenović,
Jovanović, laureat priznanja Zlatni platan za 2020. godinu. U posebno izazovnoj godini za umjetnost, naročito film, organizatori su se potrudili da kvalitetnim ostvarenjima, velikim brojem premijera i zvučnih imena iz svijeta kritike i režije Osmi fest učine još boljim. Nevesinjka Ljubica Brenjo stekla je zvanje diplomirani hemičar na briljantan način, sve ispite je položila sa 10, a potom je njen diplomski rad iz oblasti organske sinteze vrednovan maksimalnom ocjenom. Potkovana znanjem i pregalaštvom, vrijedna Nevesinjka krči put u svijet nauke sa željom da vrlo brzo njen trud bude od koristi za društvenu zajednicu. Govori 3 jezika i pokazuje stalnu želju za intelektualnim napredovanjem. Krizni štab Srbije donio je danas odluku da najmlađi đaci pohađaju nastavu u školi, dok će za starije uzraste biti kombinacija izvođenja nastave. Epidemiolog Darija Kisić-Tepavčević rekla je da će đaci nižih razreda nastavu pohađati uz poštovanje svih mjera, među kojima su i principi za smanjenje fizičke mogućnosti prenošenja virusa, a to znači maksimalno razrijeđenje broja đaka. Prema njenim riječima, u jednoj učionici moći će da bude do 15 đaka koji će sjedati na udaljenost je minimalnoj od 1,5 metar, a časovi će biti skraćeni na 30 minuta. U Srbiji će biti otvoreno 9 novih državnih laboratorija u kojima će se vršiti testiranje na virus korona. Osim toga, proširit će se i kapaciteti postojećih laboratorija, čime će se izbjeći čekanja u redovima i omogućiti da građani u roku od 24 časa dobiju rezultate testa. Vlada Srbije formirala je radnu grupu koja će biti zadužena za otvaranje novih laboratorija za testiranje na virus korona. Na početku epidemije Srbija je imala 2 laboratorije u kojima su se vršila testiranja. U međuvremenu taj broj je porastao na 22. U planu je i otvaranje 9 novih državnih laboratorija u Šapcu, Zaječaru, Užicu, Kruševcu i drugim gradovima. Vladina radna grupa imala je zadatak, u stvari 4 zadatka, da vidi prostor, da vidi aparaturu, da vidi strukturu zaposlenih i da vidi i da proceni koji je to broj ljudi koji treba da završi dodatnu edukaciju. Napravili smo 7 timova, 2 za Vojvodinu, 5 za centralnu Srbiju i za pokrajinu Kosovo, tako da su oni obišli u proteklih 4 dana sve te, da kažemo, laboratorije plus 9 novih koje planiramo da osposobimo i praktično ćemo u toku narednih dan, dva sublimirati sve te rezultate i izneti rezultate i raportirati vladi Republike Srbije. Govoreći o početku nove školske godine, Vekić je rekao da smatra da škole u septembru treba da krenu sa uobičajenim načinom rada. Naveo je i da je medicinski dio radne grupe prethodnih dana intenzivno radio i predložio nekoliko mjera koje će morati da se poštuju u školama. U učionici morat će se poštovati socijalna distanca, deca će nositi, da kažemo, maske. Uglavnom, tek kad odgovaraju, imaće priliku da skinu maske. Dezinfikovaće se kompletan, da kažemo, školski pribor, školske klupe, da kažemo, predmeti koji se nalaze u učionici. Toaleti će se dezinfikovati u toku, da kažemo, školskog odmora. Vrijeme će se koristiti da se provede u spoljnoj sredini, odnosno na polju. Tako da, eto, to je sijaset nekih mera koji će biti danas tek definisane. I pored toga što se epidemiološka situacija u Srbiji popravlja, Vekić je istakao da virus nije oslabio, te da je pad broja novooboljelih rezultat sprovođenja mjera. U sportskoj dvorani Miloš Mrdić odrađen je prvi trening rukometnog kluba Leotar u novoj sezoni. Šef stručnog štaba Darko Tavrić izvršio je prozivku na koju su se odazvali svi igrači na koje računaju. Kompletne pripreme bit će odrađene u Trebinju, u dvorani i na stadionu fudbalskog kluba Leotar. Šef stručnog štaba rukometnog kluba Leotar Darko Tavrić na raspolaganju je imao 20 rukometaša. Sastav drastično izmijenjen u odnosu na prošlu sezonu. 9 standardnih prvotimaca napustilo je redove Leotara, a stigla su 4 nova igrača. Oslonac će biti na pojačanja, ali i na domaće snage. Početak priprema, Darko. Prvi trening je ujedno i najteži, ali čini mi se mnogo je neizvjesnosti prethodilo ovom početku. Jeste, mnogo neizvjesnosti je prethodilo od toga da će klub da istupi, eto, uz pomoć naše uprave i pomoć svih ljudi koji vole rukomet i
i Leotar uspeli su da naprave neku finansijsku konstrukciju i da sačuvamo jedan deo ekipe, jedan deo je nažalost otišao. Tako da danas nam je to prvi trening, jedna specifična situacija, velika je pauza, jednostavno ovi igrači nikad nisu doživjeli ovako nešto, da je posle 5 meseci pauze ulazimo u neki trenažni proces, tako da sigurno će se neke stvari promijeniti koje su se standardno radile. To je to, počinjemo polako i trening po trening, pa vidjet ćemo da će nas to dovesti. Velika je zaista pauza bila, šampionat prekinut rad, neizvjesnost, velika promjena kadrovska u ekipi, mnogo igrača otišlo, nešto je došlo novih igrača, ako smijem biti subjektivan, ne bih vam bio u koši. Pa znaš kako, pa jeste, dosta igrača je otišlo, nažalost klub nije imao snage da ih zadrži, jednostavno ti momci su napredovali, ali to je jedna dobra stvar za klub, da se, da kažem, slobodno ogledalo kluba, stvarno nešto se uradilo prošle godine, iako to možda rezultatski nije bilo na nekom nivou na kom smo mi hteli da bude, ali su jednostavno neki igrači mlađi dosta napredovali i dobili šansu da igraju. I danas su stvarno otišli sve lepe reči i pohvali imaju i za klub i za ljude oko kluba. Da li ovaj roster ekipe je kompletiran, ima li mjesta pojačanjem eventualnim ili je to što se tiče igračkog kadra? Dovešćemo još jedno pojačanje, će sigurno biti, to će se desiti u narednih par dana i onda ćemo to zatvoriti, znači tu je za sad je došao Vladimir Tomić, Sidi Komerović, Smiljanović Nikola Ivanović, to su 4 pojačanja, dovešćemo još jedno s tim da su ovi, da kažem, velika većina domaćih igrača je obnovila ugovore, tako da nisam nezadovoljan, mislim da to može da bude jedna opet korektna ekipa, sigurno ćemo i nekim juniorima dati šansu, tako da eto, na njima je sada iskoriste ovo što se desilo u klubu. Kompletne pripreme rukometaši Leotara obavit će u Trebinju, u sportskoj dvorani u Bregovima i na stadionu u Policama, a za sada je još uvijek neizvjesno kada će početi novi šampionat u Premier Ligi BiH. Na kraju vijesti i prognoza meteorologa. Tokom dana i posle podne pretežno sunčano, toplo i uz dnevni razvoj oblaka i uslove za lokalno kraću kišu ili pljusak u jugozapadnim i južnim predjelima. Vjetar slab i promjenljivi smjerova. Najviša dnevna temperatura vazduha od 25 do 30, na planinama od 21 stepen, na jugu i sjeveru oko 34. Sutra ujutru pretežno sunčano, ponegdje sa maglom oko rijeka i po kotlinama. Tokom prijepodneva i dana promjenljivo oblačno, toplo i sparno, sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, prvo u sjevernim predjelima, a potom i u ostalim. Biće i sunčani perioda, uglavnom poslije podne u južnim predjelima. Vjetar slab i promjenljiv. Minimalna jutarnja temperatura vazduha od 17 do 23, na planinama od 15 stepeni. Najviša dnevna temperatura vazduha od 25 do 30, na planinama od 21, na jugu i sjeveru do 33 stepena. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve u vijestima danas. Želim vam prijatan ostatak dana.